Hikmeta Zulić, uposlenica Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, jedna je od rijetkih koja se odlučila da prijavi korupciju čija žrtva je i sama bila. Hikmeta je prijavila jednog uposlenika KCUS-a koji joj je navodno obećao zaposliti sina u zamjenu za 10.000 konvertibilnih maraka. Slučaj je epilog dobio na sudu. Obraćala sam se putem naše etičke linije i dva puta i iznosila sam sve moguće podatke, međutim nikakav adekvatan odgovor nisam dobila. Sudu i tužilaštvu vjerujem, jer da ne vjerujem ne bi to ni uputila prema njima. Prijave su najčešće sredstvo detekcije prevare i zloupotrebe u institucijama. Najčešće prijave korupcije su anonimne. Saradnja institucija u kojima su prijavljeni slučajevi korupcije sa policijom, tužilaštvom i sudovima ključni su prilikom otklanjanja poteškoća kod zaprimanja prijava. A te poteškoće se odnose kada se prijava odnosi, recimo, kada je sumnja na krivično djelo i kada obična institucija kao što je opština, klinički centar ili ministarstvo nema mogućnost provođenja istrage, onda treba se vidjeti koji je to stepen prikupljanja podataka koji je dovoljan tužilaštvu ili policiji da preuzme takav slučaj. U Ministarstvu odbrane u posljednjih godinu dana bilo je preko 260 prijava koje su se odnosile na korupciju, od čega je više od 38% bilo anonimno putem etičke linije, a nekoliko je predato i nadležnom tužilaštvu. Imamo određen broj predmeta koji se već nalazi na tužilaštvu, znači s druge strane, znači sarađujemo sa organima za provođenje zakona u smislu istraga. Veliki broj građana se ipak ne usuđuje prijaviti korupciju, a razlog je nepovjerenje u institucije i njihovu efikasnost u rješavanju njihovih problema i sankcionisanju korupcije. A prilagoditi se takvom načinu života veoma je teško i mi koji smo protiv takvog rečeva jako teško se iznalazimo i nemamo uopšte uslova i mogućnosti da na kraju krajeva i živimo bez te korupcije. Mi imamo korupciju na svakom koraku, od dječjeg obdaništa do bolnice. Naši penzioneri bez korupcije ne mogu da dignu lijekove. A koliko je korupcija sve prisutna u našoj zemlji pokazuje i istraživanje Transparency Internationala u kojem privrednici korupciju navode kao šestu najznačajniju prepreku za poslovanje nakon visokih poreza, komplikovanih poreskih zakona, političke nestabilnosti, propisa o radu i ograničenog pristupa finansiranju.